Danas ćemo se nakratko upoznati sa jednom firmom koja radi u namenskoj industriji Srbije, za koju do prekjuče nisam ni znao da postoji. Radi se o firmi Balkan Novotech, osnovanoj 2011. godine sa sedištem u Novom Sadu u Srbiji. Firma posjeduje odgovarajuće licence Ministarstva trgovine i Ministarstva odbrane za trgovinu naoružanjem i vojnom opremom u Srbiji i sa inostranstvom. Prosto mi nije bilo jasno kako je moguće da ranije nisam čuo za ovu firmu. Čak sam izvršio i proveru na sajtu Agencije za privredne registre i utvrdio da ova firma stvarno postoji i da je registrovana. Među proizvodima koje prodaje ova firma, moguće je vidjeti naoružanje, opremu i municiju uglavnom poreklom iz Ukrajine. Na sajtu se mogu vidjeti sistemi aktivne oklopne zaštite kao što su nož, zaslon, šeršen, artiljerijska municija među kojima je i kvitnik, ukrajinska verzija krasnog polja u kalibru 152 i 155 mm, pasivna zaštita za helikoptere, nalik ruskoj L-166 Lipa, za koju smo se pitali zašto je nema na našem helikopteru Mi-35M. U opisu videa ostavit ću link ka proizvodima sa kojima trguje ova firma. Ostatak videa posvećuje idejnom rješenju automatizovane haubice pod nazivom Titan Mass 155 mm, na koju su mi ukazala dvojica pratioca kanala, a koja se također nalazi među proizvodima firme Balkan Novotech. U suštini radi se o haubici nalik švedskom Archeru sa koncepcijom ugradnje našeg MGS-25 Aleksandra. Ono što je zanimljivo kod ove haubice, po čemu se razlikuje od Aleksandra i od Archera, jeste mogućnost dejstva sa platforme sa daljinskim upravljanjem. Vidi se da je neko razmišljao kako da unapredi Archera, jer pored slične izvedbe oruđa sa automatskim punjačem, može se kao šasija prepoznati kamion sa oznakama Volvo. Uslovno rečeno, osnovni nedostatak Archera u verziji šasije kamiona Formule 6x6 je horizontalno polje dejstva koje iznosi 160 stepeni po pravcu uz ograničenje neposrednog gađanja preko kabine vozila i borbeni komplet od 21 projektila. Projektovani borbeni komplet sistema je 30 projektila, a horizontalno polje dejstva bar prema prikazu 360 stepeni. Kao ideja prikazano rješenje obećava, ali da li je u potpunosti tehnički izvodljivo prepuštan konačan sud inženjerima. Archer do sada nikome nije prodat, tako da je malo verovatno da se do ovog idejnog rješenja došlo industrijskom špionažom. Ako se pitate da li je deo ovog rješenja mogao da se primeni na samohodnoj haubici koju je Jugoimport SDPR uputio na takmičenje u Sjedinjenim američkim državama, da, moguće je. Međutim, video ovog rješenja pojavio se jula prošle godine, tako da sam skeptik po pitanju njegove stvarne izvedbe za tako kratko vreme. Pogledajte animaciju funkcionisanja idejnog rješenja ove haubice i u komentaru napišite vaše mišljenje.